Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, Turs. 331, 534. Garantovano najpovoljnije. Poštovani gledaoci, pozdravi iz sportskih hali Jezera u Kragujevcu, gde će se odigrati utakmica 14. kola prve fudbal lige, u kojoj će rivali biti domaći Ekonomac i niški Kopernikus. Na početku evo i sastava timova za Kopernikus. Sa brojem 16, kapiten Dušan Stojković 5, Miloš Đorđević 9, Dušan Stanković 10, Ivan Krstić 15, Aleksandar Stepić, to je početna petorka niškog tima. A u ekipi su još sa brojem 7, Jovan Đorjević, 8, Goran Kostić, 11, Nikola Stanković, 13, Ivan Krstić, 14, Ivan Miljković i sa brojem 1, Pavle Pavlović. Trener ekipe je Bojan Šćekić. Na drugoj strani, za Ekonomac, najprej ona početna petorka, broj 1, Miodrag Aksentijević, 3, Jakov Grcić, 4, Vladan Cetanović, 7, Borko Suružić, 15, Slobodan Rajčić. Potom, sa brojem 8, kapiten Vidan Bojović, 9, Kristijan Radin, 10, Miloš Simić, 11, Vladan Vesić, 14, Stefan Rakić, 21, Slobodan Janjić i sa brojem 37, Nemanja Momčilović. Trener ekipe, Ivan Božović. U timu Ekonomca za ovaj susret nema Mladena Kocića, koji je u Bečeju dobio crveni karton, neće ga biti u sledećem kolu. Da kažem i to da delioci pravde su Bojan Spasić iz Lazarevca i Miloš Petrović iz Smedereva, dok je delegat Fudbalskog saveza Srbije Miloš Berisavac iz Mladenovca. U dosadašnjem toku prvenstva Ekonomac je ostvario 11 pobjeda, jedan nerešen ishod i jedan poraz, nalazi se na prvom mestu sa 34 boda, dok je ekipa Kopernikusa trenutno na petoj poziciji. U prethodnih 13 utakmica ostvarila je 5 pobjeda, 7 puta je poražena, jedan meč igrala je nerešeno. U prvom ovosezonskom duelu ova dva tima u Niškoj hali Čair pred kraj prošle godine bilo je 3-1 u korist kragujevačkog tima. I bez obzira na to što Mladen Kocić neće biti tu da pomogne svojim drugovima, može se reći da uloga favorita pripada ekipi koja će u ovom susretu nastupiti u plavim dresovima. Utakmicama 14. kola nastavlja se prvenstvo koje je bilo prekinuto zbog obaveza reprezentacije na kvalifikacijnom turniru za evropsko prvenstvo u Belgiji. Verujem da ljubitelji futsala znaju da je to nadmetanje održano u Zrenjaninu. Naša reprezentacija osvojila je drugo mesto, odmah iza Portugala, treća je bila Grčka, četvrta Poljska. Naši reprezentativci ostvarili su dve pobjede, poraženi su u trećem odlučujućem susretu za prvo mesto od Portugala sa 2-1, a prethodno su pobedili Poljsku, odnosno Grčku. Sastav reprezentacije kao i obično, najveći broj igrača dao je Ekonomac, koji već duže vreme, da tako kažem, čini okosnicu naše reprezentativne selekcije. Sve spremno za početak ovog susreta, Borko Suručić na centru, jedan od povratnika u reprezentativni dres, krenuo Ekonomac u prvi napad na utakmici. Grcić, Cvetanović, Rajčević, ponovo Grcić, koji je takođe igrao ali za reprezentaciju Hrvatske na kvalifikacijama i Hrvatska osvojila drugo mesto u grupi odmah iza Španije. Sada prvi napad na utakmici je već u ovim trenutcima i zaustavljen igrača Kopernikusa. Evo prilike za Rajčevića, 1-0. 30 sekundi je prošlo od početka utakmice. Slobodan Boba Rajčević doveo je popularne studente u vođstvo. Tačno 19,5 minuta do kraja prvo poluvremena negoduje trener niškog tima Bojan Šćekić zbog načina na koji je njegov tim primio gol. Dakle, na semaforu vođstvo Ekonomca, Slobodan Rajčević, njegov 13. ovosezonski pogodak. Oduzeo već loptu Suručić, Cvetanović, Grcić, uspeo da njegovu grešku, njegov slab prijem ispravi Rajčević, Cvetanović, Rajčević, Grcić, Cvetanović na levoj strani, Grcić, odlična akcija, Ekonomca zaustavio je u poslednji trenutak Đorđević,
Nov napad Kragujevčana, Rajčević. I lopta na desnu stranu do Surugžića. Sad će to biti i aut za ekipu Ekonomca, 18 minuta i 35 sekundi do kraja prvog poluvremena. Surugžić ostavi loptu za Grcića. Uspeli su kako tako da se odbrane niški igrači, ali nastavlja se akcija Ekonomca. Grcić, Rajčević, Cvetanović, kaže Surugžića, Surugžić, pored gola. Vodio je veliku borbu sa Krstićem. Veoma je teško oduzeti loptu Surugžiću kada se zagradi na način kao što je to učinio sada. I videli ste da je za malo loptu otišlo pored leve stative golmana Stojkovića. Pogrešili su gostujući igrači, Surugžić još jednom. Ovoga puta intervencija Stojkovića. Prilika za akciju u Koperniku sa Krstić. Prema Dušanu Stankoviću, sada je Stanković za malo pored gola reprezentativnog čuvara mreže Miodraga Aksentijevića. Umeđu vremenu dosljeni prvi prekršaj igračima Ekonomca. No napad za domaće, Rajčević, Surugžić. Odlično preigranje prema Rajčeviću. Ostaje početna prednost igrača Ekonomca. I napad za Kopernikus. Krstić. Stepić. Aut za ekipu Ekonomca. Grcić. Cvetanović. Rajčević. Cvetanović. Surugžić. Grcić. Pogrešili su sada igrača Ekonomca u organizaciji ovog napada, aut za Kopernikus. Duga lopta napred, ali nikog od igrača u bordu dresovima. Ispred prostora 6 metra golmana Aksentijevića. Surugžić. Rajčević. Nije loptu prihvatio Surugžić. Prilika za novu akciju Nišlija. Intervencija Rajčevića, aut za Kopernikus. Stepić. Prošao je pored Surugžića. I dalje Stepić izgubio loptu. Sada naknadno dosuđen prekršaj koji je napravio Surugžić još negde u delu centra igrališta. Drugi prekršaj kragujevačkog tima. Odnosno, ipak treći prekršaj, dvostruki faul napravio je Borko Surugžić. Lopta za niški tim. Stanković. Đorđević. Pogrešio je, prosto loptu noge Grciću. Dale rezultate, ova agresivnost igrača Ekonomca. Ponovo Grcić, Rajčević, Cvetanović, Surugžić. Pokušao je Rajčević iz daljine, sačuvali su loptu igrača Ekonomca. Surugžić još jednom, povratno za Cvetanovića, za malo preko prečke. Ostaje 1 prema 0, 15 minuta i 55 sekundi do kraja prvog poluvremena. Još jedna duga lopta prema Dušanu Stankoviću, između dvojice. Aut za Ekonomac. Prilika je da trener Ivan Božović izmeni kompletno postavu koja je počela ovu utakmicu. Sada su u igri Bojović, Rakić, Vesić i Janjić. Vesić, prvi strelac Kragujevčana, zapravo sa njim se sada postignutim golom izinačio Rajčević. Rakić, dobar dribling Rakića. 2 prema 0, ponove Vesić, prvi strelac ekipe. Lepa akcija, brzi golovi, obe postave Kragujevčana, da tako kažem. Vladan Vesić u petom minutu susreta povećao je početnu prednost
igrača Ekonomca, 14. pogodak Vesića u ovom prvenstvu. Sada je oduzeo loptu. Rakić. Veliki deo zasluge ponovo za drugi pogodak. Janjić. Vesić. Bojović. Janjić. Za ustavljanje dvojice protivničkih igrača, aut za Kopernikus. Miljković šaje loptu do Nikole Stankovića, sada Dušan Stanković. Ponovo Nikola Stanković. Nemoj načina da u punom smislu težište izbivanja niški futboleri premeste na polovinu Ekonomca. Prolazi sada Dušan Stanković. Ali slaba predaja, aut za ekipu Ekonomca. 14,5 minuta pre kraja prvog poluvremena. 2:0 vodstvo domaćih, Rajčević i Vesić postigli su golove u prvom, odnosno petom minutu. Rakić. Vesić. Janjić. Rakić. Janjić. Bojović. Kreće gotovo sa poznih ostova, napad Ekonomca. Rakić do Janjića. Još jednom Rakić, odbranio je sada Stojković, prilika za kontru Nišlija. Ali požrtovan je Slobodan Janjić, evo sada novog naleta Kragujevčana, Janjić. Pravovremena intervencija golmana Stojkovića. Ima je Bojovića u prilično dobroj poziciji, međutim odlučio se Janjić da sam završi akciju. Ostaje 2:0. 13 minuta i 45 sekundi će se igrati još u prvom poluvremenu. Jovan Đorđević. Posle loptu ka Krstiću, ali dobro intervenisao Rakić. Ponovo Jovan Đorđević. Krstić. Dobro su zatvorili ovaj napad kragujevački igrači. Rakić. Vesić. Janjić. Vesić. Prolazi Vesić po levoj strani. Još jedno dobro istrčavanje Stojkovića, ali sačuvali su igrači Ekonomca loptu. Janjić. Vesić. Tražio je Janjića, za kratko intervenisao Krstić, još uvijek Janjić, stativa, ne dolazi do lopte, potom Vesić u delu sa Nikolom Stankovićem. Ostaje 2:0. I lopta za Ekonomac. Bojović će vratiti u igru, šalje na drugu stativu, dobro je to za trenutak zatvorio Miljković. Jovan Đorđević. Greše sada igrači Kopernikusa u organizaciji akcije, aut za domaće. Vesić. Rakić. Janjić. Vesić. Odličan dribling Vesića. Majstorija. Vladan Vesić. Drugi gol na utakmici. Za 3:0 vođstvo Ekonomca. Izuzetni potezi Vesića. Najprije driblinga, potom na efektan način je savladao Stojkovića. 3:0 i vreme za prvi timeout niškog tima. Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija, snažne performanse, napravljen za ekstremne terene,
rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salkan, izbor šampiona. Love's gonna take you high and make you fly. Terme u Sloveniji. Uvek prvi i najpovoljniji. Marko Polo. Istekao je minut odmora koji zatražio ovim trenucima izuzetno nervozni i neraspoloženi trener gostujućeg tima Bojan Šekić. Jasno, ne može da bude zadovoljan kada njegova ekipa gubi rezultatom 3-0. Proceduralne, da tako kažem, formalnosti oko izmjene igrača. Ponovo u igri ona postava ekonomica koja je pokušala susret. Pokušava Stepić sad u napadu za Kopernikus, izgubio loptu, Surugžić, imao je Rajčevića, nije ga video, sada neprisutan je poprilično daleko od svog saigrača, poslao loptu Surugžić i pripala je golmanu Stojkoviću. Miloš Đorđević, pa sada Jovan Đorđević, pas prema Nikoli Stankoviću, ima u niškom timu dosta igrača sa istim prezimenima, pa čak i imenima i prezimenima, kakav slučaj kod Ivana Krstića. Ali u napadu ekonomac. Rajčević. Cvetanović. Grcić. Vraća loptu do Akcentijevića. Rajčević. Surugžić. Još jedno lepo proigravanje Surugžića, u krajnjim naporom intervenisa odbrana niškog tima, Miloš Đorđević ide napred, pokušao je da proigra u sredini utrčalog, Jovana Đorđevića, nije uspio tome. Još jedan pokušaj Miloša Đorđevića doveo je do auta za ekipu Kopernikusa. 10 minuta i 55 sekundi do kraja prvog poluvremena, 3-0, vodstvo ekonomca, rekao bih, do njega se došlo bez nekih većih napora. Izuzetno lepim akcijama i golovima. Miloš Đorđević. Stanković. Na vreme je istrčao, zatvorio Rajčević. Nije dao mnogo prostora. Stanković je doputi precizni udarac. Napad ekonomca. Grcić. Rajčević. Surugžić, Cvetanović, izuzetno tečno, nije reagovao na uporotnu loptu, Grcić, Jovan Đorđević. Zaustavljen je Stepić. Bližimo se sredini prvog poluvremena. Dušan Stanković. Stepić. Miloš Đorđević, Krstić, pokušava da prođe pored Grcića, nije uspio u tome. Cvetanović pokušava novu akciju ekonomca, Rajčević, Surugžić, još jednom Rajčević, korner sa leve strane za Kragujevčane. Izvešće ga Vladan Cvetanović. Četiri prema nula, Jakov Grcić. Jedanesti minut prvog poluvremena. Prilično nadahnuto deluju igrače ekonomca, kao da se njima ne osjeća umor prethodnih reprezentativnih obaveza. U tokom koji su takođe bili izuzetno zapaženi. Sada je prekršaj napravio Ivan Krstić. Prvi je to prekršaj niškog tima, tri ima ekonomac.
Klopci su upravo Grcić i Rajčević. Cvetanović, spoljni deo mreže. Ostaje 4-0. Stigao već Rajčević da zaustavi napad Kopernikusa na drugoj strani. Dušan Stanković, stativa. Ostaje dakle 4-0, 9 minuta i 42 sekunde pre kraja prvog poluvremena. Cvetanović. Rajčević. Surugžić, Grcić. Zaustavljen taj napad ekonomca, ali brže bolje i pogrešili su igrači Kopernikusa. Još jednom Surugžić. Cvetanović. Nema prekršaja nad Rajčevićem. Ponovo Rajčević na polovini Kragujevčana, intervencija Krstića. Devet minuta i devet sekundi do kraja prvog poluvremena. Lopta pripada igračima ekonomca. U igru će vratiti Cvetanović. Nije uspio Surugić da je smiri i prihvati. Krstić. Stepić. Ponovo Krstić. Ne uspeo u tečnu akciju da završe golom Miloš Đorđević i Dušan Stanković. I dalje 4-0. Ponovo je promenjena postava ekonomca. Vesić. Rakić. Bojović. Janjić. Odlično prigravanje za Bojovića i još jednom dobro treniše golman Stojković. Đorđević. Dušan Stanković bori se sa Vesićem. Nešto je ovog napada Kopernikusa, lopta za golmana Aksentijevića. Vesić. Rakić. Janjić. Bojović. Vesić. Vraća loptu do Rakića. Evo Vesića, malo se spetljio, tako kažem. Ostao mu je lopta iza leđa. Uzvraćaju gostujući igrači. Đorđević. Stepić. Nikola Stanković, pa Đorđević, Stepić, Dušan Stanković, Miloš Đorđević, zaustavio ga je Vesić, ali dalje lopta u posjedu Kopernikusa, Stepić, na pravom mestu Bojović. Nikola Stanković, Miljković, oduzeo loptu Janjić i uznudio drugi prekršaj gostujućih igrača. 7 minuta i 19 sekundi do kraja prvog poluvremena. 4-0 vođstvo ekonomca. Rakić. Vesić. Rakić. Preko za Vesića, aut za Kopernikus. Miljković. Stepić. Nikola Stanković. Dušan Stanković. Neprecizno, odnosno prejako za Miljkovića. Lopta za Aksentijevića. Janjić.
Ostaje loptu u Rakiću. Vesić, Rakić, Bojović, Janjić, Vesić, kombinuje sa Bojovićem, još jednom dobar u istrčavanju Stojković, sada 3 na 2 imaju igrači Kopernikusa, pridodao si Miljković koji je akciju završio, videli ste, nepreciznim udarcem. Mali prekid kako bi rešio svoj problem sa patikom Stefan Rakić. 6 minuta i 20 sekundi do kraja prvog poluvremena. I dalje 4-0 vođstvo domaćina. Nastavit će se sa igrom. Vesić. Rakić. Janjić. Vesić. Zaustavio ga je Dušan Stanković. Evo prilike za Kopernikus. Ali nije se dao nadmudriti Rakić. Aut za gostujuću ekipu. Nešto manje od 6 minuta do kraja prvog poluvremena. Ne može. Ipak uspio da prihvati ovu loptu Dušan Stanković. Potom je Stojković šalje prema Aksentijeviću. Evo možda prilike za bržu akciju ekonomca, Rakić. Ispred Bojovića Dušan Stanković. Još jednom Rakić dobar u odbrani. Prekršaj Bojovića, četvrti. Igrača ekonomca u prvom poluvremenu. 4-2 odnosu u prekršajima za sada. Miljković, Jovan Đorđević, pokušao je Kostić, nije uspio da projede neko od svojih saigrača, i u dva navrata Janjić, jednom odbrana Stojković, drugi put neprecizno, sada uzvraća Jovan Đorđević. Neugodni, korpulentni Kostić, ostao je u prostoru 6 metara da leži na parketu. Igra u prekidu, 5 minuta i 2 sekunde do kraja prvog poluvremena, vođstvo ekonomca 4-0, 2 gola postigao je Vesić, po 1 Rajčević i Grcić. Nastavit će se sa igrom posle, da tako kažem, ovog sukčavanja Lobana Aksentijevića i Kostića, kome je prethodio i njihov duel u borbi za loptu. Aut za ekipu Kopernikusa, s obzirom da su igrači ekonomce izbacili loptu kako bi se ukazala pomoć Kostiću. Grcić. Rajčević. Surugžić, zaustavio ga je Miljković, ali izborio se Surugžić ponovo za loptu. Grcić, pored gola. 4-44 do kraja prvog dela, 4-0, prednost ekonomca. Miljković. Jovan Đorđević. Nikola Stanković. I dalje se bori za loptu Nikola Stanković, istekao je Aksentijević, izbacio loptu van igrališta. Izbokio rudac Nikola Stankovića, prilika za kontru, Rajčević, Surugžić. Stativa jedna pa druga i na kraju ipak gol, Jakov Grcić, 5-0. Drugi gol Grcića.
16. minut susreta. Dakle, za sada po dva gola Grcića i Vesića, a vodeći je delo Rajčevića, zapravo prvog gola na utakmici. 5-0, više nego ubedljiva prednost za ovaj deo utakmice. Jovan Đorđević pred golom ekonomca, ništa svega toga. Evo nove prilike za domaće, Surugžić. Dosta sada sreće za igrače Kopernikusa, sada da je Kostić vratio kako tako loptu svom golmanu. Đorđević, Dušan Stanković. Prolazi Dušan Stanković pored Grcića. Nije bilo prekršaja po mišljenju prvog arbitra, ovog Mekša, Bojana Spasića. Surugžić već na drugoj strani pred golom gostiju, pa zatim Rajčević jednom i na kraju Stojković je spretišao drugi pokušaj Rajčevića. Đorđević. Sada Jovan Đorđević. Njegov prezimenjak Miloš. Oduzeo loptu Cvetanović, Surugžić, Cvetanović, Rajčević, odbrana Stojkovića. 5-0, 3 minuta i 3 sekunde do kraja prvog poluvremena. Rajčević traže poziciju za udarac, ali nije bio potom i dovoljno precizan. Dušan Stanković vrati loptu samo do Rajčevića. Aksentijević. Nežuri se sada igračom ekonomica, potpuno jasno, imaju visoku prednost. Rajčević. Grcić. Oduze je loptu Krstić. Pokušao da kombinuje sa Stepićem, nije uspio tome, aut za ekonomac. Rajčević. Vesić. Cvetanović. Nije uspio ponovo Vesić da dođe do lopte pred golom Kopernikusa. Pokušavaju gosti sada preko Miloša Đorđevića. Greši. Vesić okši sa Stojkovićem. Pogodio je u glavu golmana niškog tima, koji je možda i najzapaženiji pojedinac Kopernikusa uprkos primljenim golovima. Minuti 49 sekundi do kraja prvog poluvremena. Vesić. Rakić. Janjić. Bojović uspio da stigne u loptu. Vesić. Bojović. Rakić. Vesić. Nije uspio lepo da prihvati ovo pregravanje, ali za Koprivniku sve će izveden Stepić. Miloš Đorđević. Krstić. Pokušava Stepić, zaustavio ga je Janjić. Đorđević. Stepić. Prolazi pored Rakića, ponovo Miloš Đorđević. Iskosi sa desne strane. Nije uspio da iznenadi Aksentijevića, to koji je poslednji minut prvog poluvremena. Ne uspela akcija Krego Jokšana u finišu prvog dela. Đorđević. Vesić se dobro postavio, iznudio aut za svoj tim. 40 sekundi. Stigrati još u prvom poluvremenu. Sigurna igra i prednost kragujevačkog tima, koji je sada mogao da povisi Bojović.
Da vidimo šta može Kopernikus na drugoj strani, Milo Đorđević. Ništa protiv Miodraga Zintivića, koji očigledno se vraća u prepoznatljivu formu, pokazuje to i nedavno kao golman naše reprezentativne selekcije. Ne samo svojim dobrim odbranama, već je uspeo i da se upišu strelce u meču protiv Poljske. Krstić, Stepić, 15 sekundi do kraja. Oduze loptu Bojović, ide okči okči sa Stojkovićem, Vidan Bojović 6-0. Upisao se u strelce i kapiten Kragujevčana, njegov četvrti gol u ovoj sezoni. 6-0, još svega nekoliko sekundi, 5 sekundi do kraja. I začelo se, dakle, i sirena. 6-0 vojstvo Ekonomca posle 20 minuta igre, po dva gola Vesića i Grcića, a po jednom u strelci su upisali Rajčević i Vidan Bojević. Počne gledati malo pauza, potom i nastavak u dešavanju u meču između Ekonomca i Kopernikusa. Enci Menci kao deo vaše porodice i dalje misli na vas. Nudimo vam kompletnu opremu za bebe, italijanski nameštaj, kolica robnih marki Kiko, Pek Perego, Inglesina, Stoke. Nove kolekcije garderobe i obuće i veliki izbor igračaka za vaše mališane. Enci Menci na novoj lokaciji, Tržni centar Plaza, prvi sprat. Posetite nas. Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salkan. Izbor šampiona. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkrij ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, Turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije.